Košarkaški klub Radnički raskinuo je dugogodišnju saradnju sa trenerom Ivicom Vukotićem, koji je iza sebe ostavio brojne uspehe, ali u posljednjih 6 utakmica nije uspeo da ekipu dovede do pobede. U cilju unapređenja kluba i tima, Košarkaški klub Radnički u svoje redove doveo je novog trenera, mladog Filipa Soceka, koji je ovu sezonu počeo u Spartaku iz Subotice, a ekipu Vojvodine uspeo da odvede u viši rang takmičenja. Naša želja je da probamo sa njim da u ovih narednih 10 kola postignemo što bolji rezultat, da u tom nekom periodu vidimo sa kojim igračima možemo da uđemo i u narednu sezonu, tako da sve što je do nas je da mu poželimo dobrodošlicu i da mu omogućimo uslove za što bolji rad. Socek je izrazio zadovoljstvo i čast što je dobio priliku da vodi ekipu Radničkog, ali i veliku odgovornost pred mečeve koji slede. Što tiče ekipe, većinu igrača poznajem, nisam ni sa jednim direktno sarađivao, znam ih sve od ranije, ligu dosta dobro poznajem, tako da mislim da ćemo u narednom periodu uspeti da se konsolidujemo i pre svega ostvarimo trenutno primarni cilj, a to je opstanak. Radnički u sredu 23. februara u 18. kolu Košarkaške lige Srbije igra u Zemunu protiv ekipe Mladosti. Pobeda u ovom meču za košarkaše Radničkog bila bi od velikog značaja jer bi ih odvojila od zone ispadanja.